Za poseban doprinos razvoju privrede regiona za 2021. godinu nagrađeni su Zapis iz Aranđelovca, Sunce Marinković iz Kragujevca i preduzeće iz Ćuprije koje se bavi proizvodnjom nameštaja. Jubilarne nagrade dobila su dva kragujevačka preduzeća, Tara za 30 i Vulović Transport za 20 godina poslovanja. Za regionalnog poslovnog lidera u 2021. proglašen je Slobodan Nikolić, generalni direktor kompanije Nikom. Nas ovo priznanje obavezuje da nastavimo putem koji smo krenuli sa možda još više i ubrzanijim tempom, a ne ni vruće, ni hladne, nego pametne glave. Želja mi je da uspemo na isti način i da ovi rezultati koji su danas prikazani na sednici parlamenta i ovde na dodeli nagrada uvećamo u narednom periodu još više. Nagrađene kompanije su u značajnoj meri doprinele pozitivnom bilansu privrednih aktivnosti na teritoriji Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga. U prvih 9 meseci ove godine privredni subjekti iz ova dva okruga, od kojih je dominantniji Šumadijski, ostvarili su izvoz od 1.300.000.000 evra. Ovo je pre svega rezultat ogromnog zalaganja menadžmenta i svih zaposlenih u izuzetno jakom, moćnom izvoznom klasteru naših kompanija, ali i vlade Republike Srbije koja je podržavala privredu kroz pakete mera podrške tokom pandemije i naravno koja je formirala jedan ovakav poslovni ambijent koji odgovara kompanijama, ali i jedinicama lokalne samouprave, pre svega gradovima i opštinama sa teritorije Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga, koje su podržavale privredu sa svoje teritorije. Svečanosti organizovano i povodom Dana Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga, prisustvovali su predstavnici lokalnih samouprava, obrazovnih ustanova, preduzeća i organizacija. Ovaj dan se obeležava u znak sećanja na 6. decembar 1823. godine, kada je knez Miloš doneo naredbu o osnivanju esnafa u Kragujevcu i drugim varošima u Srbiji, što je bila osnova za uređenje tadašnjeg privrednog života.